dvojica zadnjih veznih, ispred njih na bočnim pozicijama Nikša Vujanović i Junior Flemings. Iza najistorijenijeg Burmaza bit će Mihajlo Nešković, a sa druge strane, dakle najistorijeniji pred golom gostićih tima, bit će Luka Čumić, po svemu sudeći. Durovnić desno, čini se ofanzivniji, agilniji, ali je uglavnom to velika borba između dva kaznena prostora, više, možda za nijansu više na polovini domaćeg tima. Očekujemo uzbuđenje u nastavku utakmice. Evo šanse i to je prvi pogodak. 14. minut utakmice. Gol postiže Junior Flemings. Dakle, 1-0 za Voždovac i to iz kornera. Dobar centar šut i na kraju lopta je završila u mreži Ranđelovića i gosti već u ranoj fazi utakmice. 1-0, centar šut Borisava Burmaza, a tamo je sjajno skočio. E sad, ko je ovdje postigao gol? Sjajno je skočio, da vidimo, nekada čuvar mreže mladih timova Jagodine, Brodarca i Crvene zvezde, bio na pozajmicama u Dobanovcima i IMT-u, a stigao je prošlog leta u Voždovac. Pre toga par mjeseci bio je bez kluba. Evo Burmaza, šansa je i nema gola. Nema gola. Pogađa stativu Borisa Burmaza. Dosta sreće za domaćina u 25. minutu meča. Uhvatio se za glavu Borisa Burmaza, Nikola Đuričić, pa onda Flemings. Ponovo šansa, ali Ranđelović brani. Je vredne pomena u 16. ekipe Radnika. Jedna dubinska lopta pred kazneni prostor. Burmaz je umakao svojim čuvarima, onda pokušao da pogodi suprotan ugao, ali se tu isprečila stativa. Luka Čumić, pa onda Borko Duronjić. Duronjić, centar šut, ali interveniše ovde Zečević, ili je to bio Damjanović. Onda ponovo Borko Duronjić. Evo šanse za Anđelkovića. Katić brani, Hajdarević i 1-1. Ali ofsajd pozicija. Ofsajd pozicija. Hajdarević je postigao gol. To je ta situacija. Duronjić je video Anđelkovića ovaj bar pola metra. Oreščanin, Milićević. Ka Čumiću. Ne baš precizan pas napadača domaćeg sastava. I sada Kojić, sjajna lopta. Vaščuk, velika šansa za Voždovac. Vaščuk i brani Ranđelović. Da naprave još veći korak ka osvajanju cijelog plena. Bogdan Vaščuk ušao i u kazneni prostor. Momak koji igra drugu sezonu u dresu Radnika od septembra 2022. je član ovog kluba. Branio boje Smederevaca, Radničkog i Srema. Evo šanse za Burmaza. Pokušaj napadača Voždovca. Nema prekršaja, smatra Minaković. A posebno sudeći i Varsoba misli isto. Vuk Mitošević. Centar šut. Gužva je tamo u 16. Voždovca. Na kraju Tomašević. Dobar pokušaj i brani Katić. Najbolja šansa za Radnik u 62. minutu meča. Zapažen na ovoj utakmici Kojić. Na toj njegovoj poziciji veću minutažu ima Jočić, koji propušta ovaj meč zbog kartona. Evo Flemingsa, šanse za Voždovac, interveniše Ranđelović, na kraju Abu Bakar. Da vidimo to još jednom, Kojić, dobar centar šut, skače Bogdanović, onda Flemings. Evo Medića, Predrag Medić, koji se vratio na teren posle duže pauze, ako se ne varam imao je prelom vilice. Evo šanse sada za Voždovac, Antonijević i nema gola. Antonijević u naletu rezervista ekipe Voždovca. Biće korner za ekipu Radnika, 81. minut, sve manje vremena za domaće. Stojanović namešta loptu. Centar šuta Stojanovića, skače Kunić. Evo šanse za domaćina, velika gužva i na kraju nema gola. Traže igrači Radnika pogodak, da vidimo. Sačekat ćemo odluku iz VAR sobe. Minaković je na vezi. Da vidimo šta se tu dogodilo. Centar šut, onda pokuša Jovića glavom. Da li je lopta završila? Dakle, da li je prešla celim prečnikom gol liniju? Iz ovog ugla deluje da jeste, ali
Biće gol. Upravo tako, dakle, 1-1, ako se ne varam. Čekaće se znak glavnog sudije meča, 93. minut ističe. Svi igrači tu u 16-tercu ekipe Radnika, kraj lopte Nikola Đuričić. On će uputiti centar šut u 16-terac domaćeg tima. Skače tamo Bogdanović, pa onda Matić, odlaže loptu na stranu, Kunić, novi centar šut, na kraju da vidimo, Prečka spašava gol domaćeg tima, Sadik Abubakar interveniše, Vašt Šuk vraća loptu u 16-terac domaćeg sastava, Damjanović glavom, ali Ranđelović. Damjanović ponovo dobar u skoku, Stojanović spušta loptu, ali nema više vremena. Završen je duel u Surdulici na FBET stadionu, Radnik protiv Voždovca, podela bodova 1-1. Dakle, Radnik je želeo sva tri, na kraju osvojio bod.